Srećan praznik, braćo i sestre. Sretan praznik i slava ovog svetog hrama i svih vas koji se danas sakupili da se u njemu zajednički Bogu pomolimo. Neka je blagosloven dan kada nas je Gospod sabrao pod ove velike svetinje, svetinje crkve Hristove, da se zajednički Bogu pomolimo. Slavimo danas i ovaj sveti hram, svetu nedelju, veliku mučenicu. Jednu hrišćanku i veliku mučenicu koja je živjela krajem drugog veka naše hrišćanske ere, kako to istoričari umeju da kažu. U vreme kada je crkva Hristova i vera u Gospoda Hrista bila strašno gonjena. Tada je vladao jedan užasni vladar, Dioklecijan, koji je poznat po tome što je mnoge hrišćane predao smrti. I ne samo on, nego i svi drugi koji su skoro 300 godina progonili crkvu Hristovu. Ali kao što je to Gospod rekao svetom apostolu Petru, kada je osnivao crkvu svoju, čiji smo mi članovi njeni, rekavši na njoj ni vrata pakla neće nadvladati. I evo 2000 godina, braćo i sestre, naša crkva prolazi kroz slično vreme koje je prošla i sveta velikomučenička nedelja. Ona je rođena u jednom čestitom domu od pobožnih roditelja, vrlo uglednih u svome mjestu gde su živeli, ali su bili odani Gospodu Hristu. Bili su, kažu, dosta dugo bezdetni i molili su se Bogu da je Gospod obdari tim velikim darom da se nazovu roditeljima. I zaista je to veliki dar Božji, velika blagodat Božja da se roditelji nazovu roditeljima. I Gospod je ispunio tu želju, a oni su svoje dete sve usmjerili Bogu i Hristu, crkvi njegovoj. Tako da je ona od malena zavolila Hrista i obećala da će život svoj posvetiti njemu. Bila je, kaže, ugledna i lepa, izgledao svojim, krasna svojim telom. Pa su mnogi želi da se ožene njome. Ona je kazala da se želi da bude nevesta Hristova. Neki od prosaca koji nisu uspeli, ono su želeli, prijavili su je velikoj vlasti tadašnje da je hrišćanka i od tada počne njeno strašno stradanje i njenih roditelja i njenih i same nje. Kada danas govorimo i čitamo o tome kako je stradala, zaista je to da nam se koža ježi, da prosto čovjek ne veruje, ali kada ima u vidu ono što smo i mi kao hrišćanski pravoslavni narod doživjeli, onda možemo i to da poverujemo. Jer smo i mi doživjeli kao narod, da ne pominjemo od koga, takva stradanja, takva zločinstva, da kada čovjek kaže kada neko kaže da je čovjek zver, time on vređa zver. Jer zver napada čovjeka samo kada je gladna. A kada se zasiti, ona to više ne čini. A ljudi su onda i danas u našem vremenu, koji smo mi preživjeli kao narod, činili to iz strasti, iz velike želje da se osvete onima koji su bili nevini i nedužni svakoga stradanja. Tako je to bili u onom vremenu. Strašno stradanje hrišćana, pa su najprije stradali njeni roditelji, kasnije i ona. I mnogi nezabožci kada su gledali njeno mučenje i njeno blagodarnost Gospodu što je sve dostojila da ponese krst Hristov, postavili su hrišćani. Veliki broj vidio su u tome da je vera hrišćanska nešto što daje silu i snagu ljudima, da i u najtežim trenucima ne zaboravljaju svoga Gospoda,
nego se mole i da ih Gospod pomaže i izbavlja. Takva je bila Sveta Trojkovičanska nedelja koju danas crkva slavi, ne samo ova crkva, nego celo pravoslavlje, celo hrišćanstvo danas slavi Svetu Trojkovičanicu nedelju kome je posvećen ovaj lep i divni hram. Eto, i mi smo se sabrali da je, proslavimo u hramu na Svetoj liturgiji, da se pomolimo Gospodu i njoj, da Gospoda i nama da čvrstu i silnu veru kako je i ona imala, da se nikada ne odrknemo Gospoda svoga i da uvek budemo predani njemu kao što to i ona bila. Neka bi nam zaista Gospod je dao snagu te vere i ljubav te vere koju ona imala, da ona bude prisutna i u nama i da time, tim znanjem i tim osjećanjem osmislimo svoj ovozemaljski život. Mi prolazimo, braćo i sestre, kroz ovaj svet, ali mi smo rođeni ovde i živimo, no po Božijem otkrivenju, naša prava domovina jeste tamo gde su sveti ugodnici Boži danas. To je naša prava. Mi smo ovde kao učenici u školi ili vojnici u vojsci da odužimo svoj rok, da se potrudimo i zaslužimo ono što Gospod daruje onima koji ga vole i koji mu služe. To je Carstvo nebesko, istina, pravda i ljubav njegova. Neka bi nam Gospod dao, rekao što braćo i sestre, da i mi imamo tu revnost i tu veru koju je imala Sveta Trojkovičanska nedelja i da i mi proslavimo Gospoda svojim životom kao i ono što je to činila. Neka je blagosloven današnji dan, neka je sveta slava svima vama ovde i ovom naselju ovdašnjem koji su je tu smogli snage da u ovom vremenu podinu jako lepu crkvu u kojoj se okupljamo i sabiramo, da zajednički Gospoda svoga proslavimo. Neka je blagosloven dan i blagoslov Božji na svima, vama sada i uvek i uvek. Amen.